kažu da su dobre, ali nedovoljne. Savet kaže da će pravi pokazatelj vladine politike biti budžet za narednu godinu, kada će se videti da li će biti reforme rashoda. Ambasador Ruske federacije u Beogradu Aleksandar Konuzin sinoć je priredio oproštajni prijem kome je prisustvovao i predsednik Srbije Tomislav Nikolić. Opraštajući se teška srca od Srbije i srpskog naroda, Konuzin je izjavio da na njega veliki utisak ostavlja energija koju nova vlada ulaže u razvoj srpsko-ruske saradnje. Rasplamsava se gnev muslimana zbog objave uvredljivog filma o proroku Muhamedu. Stotine jemenskih demonstranata upale su u američku ambasadu u Sani. Policija je uspela da odbije demonstrante. Antiamerički protesti i pretnje smrću režiseru filma stižu iz Irana, Egipta, Iraka, Maroka, Bangladeša, Sudana i Tunisa. Američki ratni brodovi na putu su ka libijskim vodama. Vojni zvaničnici kažu da je to mera opreza i da ne znači vojnu intervenciju.